Otkako SNSD nije formirao vlast na nivou BiH, u kontinuitetu traje haranga protiv predstavnika iz Republike Srpske u Savjetu ministara i Parlamentarnoj skupštini BiH, kaže lider NDP-a Dragan Čavić. Ona ne isključuje mogućnost da će SNSD u političkoj borbi protiv opozicije u Srpskoj iskoristiti organizacije kao što su Srpska čast i veterani Republike Srpske. Nakon odlaska Pantelije Ćurguza sa funkcije predstavnika Boračke organizacije Republike Srpske, koji je sada sasvim slučajno savjetnik u kabinetu Milorada Dodika, Boračka organizacija Republike Srpske više nije bila instrument u rukama vladajuće stranke. Napravljena je alternativa kroz udruženje veterani Republike Srpske, koje je uspjelo da isposluje da postanu organizacija od republičkog značaja i dobije budžetska sredstva za finansiranje. Od tada je ono praktično u funkciji zaštite politike režimskih stranaka i to je osnovni cilj njihovog form formiranja. Čavić tvrdi da je od ljudi iz udruženja veterane Republike Srpske traženo da iskažu svoju lojalnost prema predsjedniku Republike Srpske. Takođe im je obećano da će im biti kupljene maskirne uniforme i to po 20 maskirnih uniformi za svaki od opštinskih odbora. U 40 organizacija po 20 uniformi znači da je 800 ljudi uniformisano. Predsjednik NDP-a postavlja pitanje: Zašto maskirne uniforme ne kupuje boračka organizacija Republike Srpske? Nema nikakvih dilema da iza toga stoje političke naručbe ljudi iz Udruženja veterani Republike Srpske i rukovodstva Republike Srpske. Zašto to rade? Da bi u određenom trenutku iskazali lojalnost i djelovao kao neki štrajk bejkeri, odnosno razbijači nekih protesta i demonstracija, a da oni budu dežurni odredi patriotizma u svim lokalnim zajednicama i opštinama u Republici Srpskoj preko te asocijacije veterana. Takav scenarijo već je isproban. Na takav način došlo je do promjene vlasti u Republici Srpskoj 1998. godine u režiji istih ljudi, naglašava Čavić. Dakle, to su potpuno isti ljudi, samo na drugim pozicijama. Tada su tim istim metodama, uz svesrednu pomoć stranaca, finansijsku i svaku drugu, organizovali i para vojske, i para policije, i para institucionalne organe. Pravili su opšti haos. Na kraju krajeva pučem su došli na vlast 1998. godine. Danas, isti ljudi, samo u novim ulogama, ta ista sredstva žele da iskoriste kako bi zaštitili sebe na vlasti. Komentaršući grube kvalifikacije koje na račun predstavnika Saveza za promjene upućuje predsjednik Srpske nazivajući ih izdajicama i poturicama, Čavić kaže da takvim glupostima ne treba pridavati značaj. Običnim ljudima koji sve to slušaju pun je šešir svega. Jednostavno im se gade i oni koji to govore i oni koji se brane. Ne želim da učestvujem u tim splačinama. Rekao sam nekoliko puta, pa i u Narodnoj skupštini Republike Srpske direktno Miloradu Dodiku, da prema njemu treba da osjećam poštovanje, ali da nažalost osjećam žaljenje. Politike, posebno ekonomske i one koje se odnose na borbu protiv kriminala i korupcije, prioriteti su koje treba da pokažu članice Saveza za promjene na predstojećim izborima, poručuje Čavić u intervju za vijesti.